Dobar dan, pozdravljam vas u ime Centra za kulturu i informiranje Dragutinova Ludbreg. Dobrodošli na još jednu izložbu u sklopu programa Ludbreg petkom. Ovaj put je to izložba nastala u suradnji s osnovnom školom Ludbreg i s gradskom knjižnicom i čitaonicom Mladen Kerstner Ludbreg. Ali za početak ovog otvorenja učenice osnovne glazbene škole Ludbreg pripremile su skladbu Claude'a Debussya Mali crnac. Vita Lunat na klaviru i Marta Filipašić na flauti. Uživajte! Pogledajte dok budete razgledavali. Izložba Novo lice knjige nastala je zapravo s namjerom da se učenicima 8. razreda osnovne škole Ludbreg pruži prilika da nekim zajedničkim djelovanjem, odnosno nekim zajedničkim projektom obilježe na neki simbolični način kraj svojeg osnovnoškolskog obrazovanja i početak nekih novih izazova u životu. A kako Ludbreška knjižnica ove godine obilježava 120. godišnjicu, tako smo i za temu izložbe odabrali, znači željeli smo da bude izložba povezana s knjigama. Učenici su u sklopu nastave likovne kulture dobili zadatak da dizajniraju nove naslovnice za najdraže knjige i u tom zadatku niti tehnika, niti žanr, niti bilo što drugo nije bilo definirano, sve im je bilo stavljeno na slobodan izbor. Ova izložba je zapravo izbor radova koje je selektirao učitelj likovne kulture Antonio Horvatić, pa mu prepuštam riječ. Dobar dan svima, zahvaljujem se svima koji ste došli u tako lijepom broju. Pozdravljam vas ispred osnovne škole Ludbreg. Anja je sve već rekla kaj se tiče same teme i izbora. Mislim da je ova izložba kao nekakva buduća suradnja super i da budemo nastavili iduće godine s tim izložbom, s takvim programom. Ono kad nas je malo sad ove godine sputalo su bili nacionalni ispiti za osmaše, pa točno su nam se satovi poklapali i nismo uspjeli možda neke stvari odraditi onako kako bi zamislili. Tako da su zapravo radovi bili prepušteni, to jest učenici su bili prepušteni sami sebi i sami su odlučivali apsolutno u svemu, tako da smo samo napravili na kraju selekciju najboljih radova koji su sad danas evo tu izloženi. Eto, ja se zahvaljujem Anji i Miroslavu na suradnji i pomoći i do iduće godine ponovno. Hvala. Kao što sam već rekla, izložba je nastala i povodom 120. godišnjice Ludbreške knjižnice, pa pozivam našeg knjižničara Domagoja Busiju da nam se obrati s nekoliko riječi. Evo, ja bih se pridružio pozdravima svojih kolega iz Centra za kulturu i dragom kolegu Horvatiću iz osnovne škole Ludbreg. Ova škola, ove radove koje vidimo zapravo su jedan doticaj prema budućnosti, jedan doticaj prema popularizaciji knjižnice i čitanja. I u današnje vrijeme dok sve više digitalizacija preuzima
svoj mah. Ovakve geste su jako dobro došle i u svakom slučaju bi ih trebalo pozdraviti u našoj zajednici i više s takvih stvari organizirati. Kao što je kolegica Anja rekla, ove godine knjižnica obilježava 120. obljetnicu svojeg postojanja u gradu Ludbregu i ovo je samo jedna od manifestacija koja će i dalje uslijediti u nizu drugih manifestacija kojima ćemo obilježiti ovu značajnu obljetnicu. Hvala vam svima još jedanput na dolasku i prepuštam riječ kolegici Anji. Hvala. Evo, ja bih još samo dodala, bilo mi je jako drago dok smo dobili finalni izbor radova, da smo vidjeli da naši učenici zapravo još uvijek čitaju ne samo lektire, nego čitaju i za svoj guš. Vidjet ćete puno knjiga koje ili nisu u popisu lektire ili su možda neki odrazi neke nostalgije za dječjim knjigama i možda dok su i mame i bake čitale i slično. Ali da, naši učenici još uvijek čitaju za svoj gušt i ima nade još za sve nas izgleda. Evo, otvaramo ovu izložbu. Čestitam svima koji su sudjelovali u njezinom stvaranju, čestitam svima čiji su radovi izloženi ovdje, ali i učenicima koji su svoje radove priložili, ali ih nismo mogli izložiti jednostavno zbog toga što nam prostor ne dopušta da izložimo sve što bismo htjeli. Hvala Osnovnoj školi Ludbreg i učitelju Antoniju Horvatiću na suradnji. Ovo je malo poklon od nas da ostane uspomena za ovaj izložbu i za buduću suradnju. Od svih ovih radova kolega Miro i ja smo zajedno s ekipom iz knjižnice odabrali 3 najbolja, pa bi sada pozvala ponovno našeg knjižničara Domagoja da proglasi najbolje radove. Pa evo ovako, svaki rad je za sebe bio zapravo poseban i imali smo dosta teški zadatak da odaberemo najbolje, no morali smo se ipak za neke odlučiti, pa bih evo proglasio 3 najbolja. To je Ema Obad, Vita Murat uspjeha u daljem školovanju i puno uspjeha u susretanju s novim izazovima. Molim i ostale učenike koji su tu da poslije dođu jer imamo i za njih male poklon paketiće. I to uživajte u izložbi i vidimo se na nekim drugim kulturnim događanjima.